بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu ثم أما بعد، باب ما جاء في الرياء، poglavlje o pretvaranju ili rijau. Autor kaže poglavlje šta se navodi o rijau. Misli se šta se navodi od zabrane i upozorenja na ovo zlo. Pa nije, znači, u poglavlju spomenuo, jeli, da li je rija šta? Pohvalna ili zabranjena stvar? I ko tako često radi? Ko tako često spominje? Poglavlje u kome se navodi to i to. Poglavlje šta se navodi o tome i tome. Znači, niste kupili ili niste čitali. Tirmizinu zbirku hadisa. Jedno od dvoje. Dobro. Znači, imam Tirmizi kaže, babu ma džajefi keda o keda, babu džam ma džajefi keda. Poglavlje šta se navodi o tome i to poglavlje. I ti kada pročitaš rija, ko ne zna šta je rija, može kazati šta se navodi u pohvali rijavu, jel u redu? Ili šta se navodi, ne može zaključiti iz poglavlja šta je. Ovo je, braćo, posebna metoda da zagolicaš znatiželju čitatelja. Poglavlje šta se navodi o pretvaranju. Šta se navodi o pretvaranju. Da sam rekao poglavlje zabrana pretvaranja, već mu je jasno i dalje ne čita. Jel tako? Pa ponekad autor poglavljem ili naslovom želi da te probudi tvoj uspavani um ili da zainteresuje, znači, čitača da, ili ovaj čitatelja da pristupa, znači, ozbiljnije tome ili sa punim nekakvim žarom i željom da sazna šta je u tom jeli, poglavlju. Jel tako? Rija je uzeto od riječi ru'ije, što znači vidjeti. Ru'ije znači znači vidjeti. Pa je došlo, znači, ovdje da čovjek čini određeno djelo da bi ga ljudi šta? Vidjeli, da bi ga pohvalili i da bi o njemu lijepo šta pričali. A imate i drugu stvar koja se zove suma. Suma je slična rijau, samo što je suma vezana za od semea, slušanje. To je, znači, da čovjek uči Kur'an, da zikri, da, znači, govori, da bi ga ljudi, znači, isto tako pohvalili, da bi o njemu istu stvar kazali. I u rija ulazi isto tako da čovjek priča o svojim dobrim djelima. Ja sam uradio tako, ja svako večer, alhamdulillah, već 10 godina, svako večer klanjam noći namaz. Ne može biti projekat gradnje džamije, ovoga, onoga da ja ne učestvujem. Ne može biti. Hvali se šta? Hvali sam sebe i svoja djela. Pa to sve ulazi u značenje rija'a. Ne mora biti samo da čovjek čini u datom momentu šta, kada čini da ga neko, da želi da ga neko gleda. Nego može i nakon toga da se hvali, jer time želi šta? Pored Allahovog zadovoljstva, njegove nagrade, da i ljudi budu šta zadovoljni sa njim i da se to prepričava i da se o tome govori i tako dalje. Samo što će, ova će nam stvar jako koristi kad budemo kasnije govorili o tome kada rija može ući u djelo. Na početku djela, na sredinu djela, kada uđe, to će nam koristiti, znači, ovo što smo sada kazali, a to je šta? Da priča o djelu. Da priča, znači, o svome djelu. Je razlika o tome da čovjek priča o svome djelu i razlika o tome da u startu ima šta? Dva nijeta. Govorit ćemo o tome, ako Bog da. Uzvišen je Allah, tebarake o ta'ala, kaže Kul innama ene bešarum mislukum juha ilaje. Ennama ilahukum ilahum vahid. Femen kjane jerđu likae rabbihi, fel jamel amelen salihan, wala jušrik bi ibadeti rabbihi ahad. Reci, kaže, ja sam čovjek kao vi, meni se objavljuje.
da nema drugog Boga ili da je vaš Bog jedan, jedini. Ovdje se kaže innema ene bešaru, poslanik sam kaže, a rec, uzvišenje Allah mu naređuje da kaže ljudima šta reci, ja sam čovjek kao i vi. U kom kontekstu je čovjek kao mi? Jede, pije, spava, je li tako? Ali ima jedna razlika, a to je šta? Juha ilije, meni se objavljuje. To je ta razlika. On je čovjek u svakom pogledu, ali se njemu, sallallahu alejhi ve selleme, objavljuje, što nije slučaj sa drugim ljudima. Ovdje kaže, kada kaže ja sam čovjek kao i vi, šta znači to? Molim? Da nema nikakvih božanskih svojstava, ni u rububijetu, ni u uluhijetu. Niti stvara, niti umrtvuje, niti obskrbljuje, niti ga smiješ obožavati. Sallallahu ala resulina. Jel u redu? Zašto je rekao za Isa, ale Islam kaže u ummuhu siddika, kaže za Merijem, ale Islam, i za Isa kaže u ummuhu siddika kana kulani ta'am. Njegova majka je iskrena i oni su jeli hranu. Što znači jeli hranu? Pa nisu bogovi. Nije Isa bog. Bog dok jede ne može bog jest i pit. Dok jede i pije ima potrebu za tim i to je manjkavost. A bog, to Bog ne doliči. Pa je zato spomenuto šta? Jeli su hranu, njih dvoje. Tako i ovdje se kaže, jeli, želi se time isključiti ta mogućnost da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima bilo šta od čega? Od božanskih svojstava. I zato kada mu je čovjek rekao šta je htio Allah i ti, kaže jesi li me ejalteni lillahi nidden? Jesi li me, kaže, učinio šta? Supadnikom gospodara za ođe. Jer nema uzviše, nema poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored svoje odlike i pored toga što je najbolje Allahovo stvorenje i tako dalje, on nema tih, znači, ingerencija i niti ima, jeli, niti ima ovaj neko pravo i dozvolu da može bilo šta mu pripisati od božanskih svojstva. Femen kjane jerđu li kao rabbihi fe li amel amelen salihan. Ako bude čeznuo, žudio ili kada se to tumači, kaže se strahovao sa susretom ili ovaj, bojao se ovaj, susreta svoga gospodara azeođel, u smislu da neće biti kažen, kaže neka čini dobra djela i neka ola yushrik bi ibadati rabbih ahada, i neka u svome ibadetu, svome gospodaru nikoga ne pridružuje. Ovdje je došlo ovako. A ola yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Nikoga neka ne pridružuje Allah. Došla je imenica sa bez određenog člana. A kada dođe imenica bez određenog člana u kontekstu negacije, tada je sve obuhvat. Je što smo kazali. Došla je, ovdje je došla šta? Je li došla negacija u rečenici? Neka nikoga ne prepisuje šta? Allahu, to je negacija. Ali u toj negaciji došlo je ehaden, nije došlo el ehad, nego ehaden. Pa je došlo bez određenog člana i znači obuhvata sve. Dakle, nemoj pripisivati gospodaru. Ni meleka, ni poslanika, ni dobrog čovjeka, ni nikoga, ni roditelja. Znači, uzvišeni Allah tebarak je otala sa te strane jedan jedini i ne smije mu se niko pripisati. Tebarak je otala. Kaže šehhul Islam ibn Kajim, kako je uzvišeni Allah tebarak je otala jedan i nema pored njega drugog Boga, tako mora biti jedan kada je u pitanju obožavanje, kada je u pitanju njegov uluhijet i kada je u pitanju njegov rububijet, svakako. Iako su ljudi, kada je u pitanju rububijet, puno bolje od čega? Od uluhijeta, je li tako? Jer puno se više i uglavnom se širk čini u uluhijetu, a puno manje ovaj se čini u rububijetu, iako jeli, nije ni od toga čovječanstvo čisto. Pa mora biti, znači, taj ibadet radi Allaha azzawajal i mora biti sodan sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I uzvišen je Allah tebarak tebala kada je poslao poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, poslao ga je našeg poslanika, alaihi sallatu wasalam, i druge poslanike, da Allahu čine ibadet iskreno i da mu sve vrste, znači, ibadeta iskreno ispovjedaju i da mu u tom pogledu nikakav, znači, da mu širk ne čini. Oma arsalna min kablike min rasulin illa nuhi ilaihi ennehu la ilaha illa ene fa'budun. I nismo prije tebe nijednog poslanika poslali, a da mu nismo objavili, nema Boga osim mene, pa me obožavajte. Uluhijetu ili u uluhijetu ili, znači, jedno i drugo. Dalje, da pozivaju ljude da ih obožavaju. Da pozivaju ljude da obožavaju kipove. I to je promjena ove osnove, što je suprotno, znači, jeli, teuhidu. Da čovjek sumnja u svoj teuhid.
To je isto promjena osnove. Čovjek kaže, uzvišen je Allah, on je naš gospod, on je naš Bog. Nema drugog Boga osim njega. Ali jahi, ko je njega vidio? Ko je njega vidio? Ima džene, džene, priča se sve, ali ko se odda vratio? To je sve sumnja. To je sumnja u temelje vjere. To se ne mora biti, znači čovjek ubjeđen. To ubjeđenje, ja sam ubjeđen 100% da ima džennet i džehennem. Ali neko je ubjeđeniji od mene. Zašto? Zato što više zna. Više poznaje ajeta, hadisa, više čitao, bolji mu iman. Pa njegovo ubjeđenje, ali ima ta jedna granica, znači gdje ubjeđenje može ići, to je iman raste i opada. Ali ako dođe ispod jedne granice, kad upadne čovjek u sumnju, to je belaj. To je musibet. Pa je granica, znači gdje može, znači nešto varirati i šerijatski se toleriše, ali ako padne, znači ispod granice, onda je problematično. Ili da je čovjek džahil, da je neznalica, i da smatra da je širk, da ga približava stvoritelja za ođe. I veliki broj ljudi je upao u to zbog neznanja i džahla. Pa čine ljudi, čovjek dođe pored kabura i dovi, jel tako, mrtvog, i mrtvom se obraća, od mrtvog traži i misli šta da čini Allahu. I pa misli da je Allah zadovoljan s tim što on radi, a u stvari čini dovu nekome mimo Allaha za ođe, što je zabranjeno i što je širk. I ovo je taj gurbet, braćo vjere, koji je došao, znači, u poznijim stoljećima, kada se ljudi udaljili od svoje vjere i kada su prestali da uče vjeru. I od musibeta koji je pogodio muslimane, jeste to što su prestali da uče svoju vjeru. A vjera nije, braćo, nešto se može nuzati za 15 dana. Može nuzati temelje vjere, kako biti musliman, šta ti je dužnosti, ali da, znači, shvatiš propise kako treba i da ih primjeniš praktično na ispravan način, to se ne može naučiti nešto na brzinu, kroz nekakve kurseve brze i sliš o tome, nego treba čovjek, znači, da posveti svoj život znanju i nauci ili koliko može, znači, da nauči ili o svojoj vjere. Došlo u hadis kod imama Muslima, dalje autor kaže, jel, ovo je bio prvi ajet koji je autor spomenuo, dalje je spomenuo hadis. Kaže se u hadisu da je poslanik s.a.v. rekao, kaže uzvišeni Allah. Zaže. To je znači hadis i kudsi. Jel u redu? Hadis i kudsi. Kaže, ene agne šurekja ani širk. Men amile amelen ešreke ma'i fihi gajri terektuhu vo širke. Kaže, nemam, uzvišeni Allah je rekao, kaže, nemam potrebe za sudrugom, da mi neko sudruga pripisuje, ko uradi neko dijelo i u tom dijelu meni pripiše drugog, ostavit ću, kaže, i njega i onoga koga je pripisao. A ovdje se kaže, braćo, ostavit ću ga i ono što mi je pripisao. Čovjek radi dijelo i u tom dijelu želi Allahovo zadovoljstvo i zadovoljstvo, ne znam, šefa u firmi ili komšije ili ovoga ili onoga. Uzvišeni Allah te barek tala, jer to je znači pripisao je nekoga stvoritelju te barek tala i podijelio je znači to djelo na dva djela, a uzvišeni Allah za ođel primao djela samo ono što je iskreno radi njega te barake o te ala. U predaji kod Ibnu Mađe se kaže ja sam čist od njega, a on je počinio širk. Kaže ti, ovaj Tibi kaže da, imam Tibi kaže da da bi moglo biti značenje ostavit ću njega i ne onoga koga mi je pripisao, nego i ono što je uradio njega i ono što je uradio ostavit ću. Jer može li čovjek ponekad ovaj da pripiše nekoga i želi zbog nekoga da nešto uradi, a da taj drugi nema grijeha? Može li? Može li ne može? Može li neko biti obožavan a da nema grijeha mimo Allaha? Isa alejhiselam je obožavan. Ima li grijeh? Nema grijeha. Tagut je da neko bude obožavan mimo Allaha i da je zadovoljan da ga neko obožava, da traži, podstiče ljude, motiviše, jeste. Tako je. I ne zadovoljan, smješka se, klima glavom, ne osuđuje to. Ali čovjek koji je protiv toga, tako je ovdje. Ti hoćeš da udovoljiš komši ili sin babi i klanja da bi babo vidio radi babe i radi Allaha. To je zabranjeno što radi. Ali babo nema tu grijeha, nije to babo traži od njega sine klanja radi mene. Pa ovo bi značenje da ostavit ću njega i dijelo bilo šta. Bilo bi preče u ovome slučaju. Allahu te ala. Kaže Ibnu Ređeb, čovjek kada je u pitanju rija, može biti, njegovo dijelo može biti kao što je kod munafika. Čisto pretvaranje. Nema ništa radi Allaha. To ti spoljaš i misliš, ali u njihovim srcima nema šta. Ništa radi Allaha te barake, o te ala. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. A kada ustaju na namaz, ne ustaju nego lijeno. Mukamo. Kaže, يُرَاءُونَ النَّاسَ, rija,
pretvaraju se pred ljudima. A Allaha ne spominju nego malo. To je znači postupak i to se recimo vjerniku ne smije dešavati kada je u pitanju recimo namaz i post. Iako se zna recimo dešavati u drugim kada je pitanje sadaka. Zna se čovjek to desiti. Nije ne namjeravao da da sadaku kada je vidio hrpu ljudi napolju stoje i svi gledaju kada on izlazi iz džamije i on izvadi nešto da. Nije imao nikako namjeru da nešto da, niti razmišljao radi Allaha za ođer, je li tako? I taj ibadet takav je batil. Batil, nema ništa čovjek. Ako je tako na taj način dao, taj mu je, ibadet mu nije priznat, jer nije radi Allaha te barak i odala, izazvao Allahovu srđbu na sebe. Ponekad čovjek može, braćo, da čini ibadet radi Allaha te barak i odala, i radi ljudi, pojedinačno. Čini radi Allaha zađer i radi, kazali smo, takav isto ibadet je, znači, šta? Neispravan. Jer, znači, u startu mu je nijet bio šta? Pogrešan. Znači, u startu mu je nijet bio pogrešan. Za razliku, recimo, od čovjeka koji bi izišao da se bori na Allahovom putu. Izišao da se bori i želi borbu i želi šta? Plijena. Izlazi s dva nijeta. Da se bori i da dobije plijen. Da se bori radi Allaha i da dobije šta? Ima dva nijeta. Je li mu primljen ibadet? Jeste. Zašto? Zato što jedno i drugo? Na prvom mjestu? Ne, ali on je zajedno izišao. On ima dva nijeta. Da se bori radi Allaha i da uzme plijen. Šerijetski dozvoljeno da uzme plijen. Stvar je razlika između toga da uzme plijen i da čini ibadet. Kada je uzeo plijen, je li on uzeo, je li taj dio ibadeta on ovaj nekome drugom usmjerio mimo stvoritelja zađen? Je li nije? Nije nikom, nema nikoga. Ja idem radi Allaha, ali želim nešto da mi se šta vrati. Pa tako umanjuje svoju nagradu. Ali nije mu šta pokvaren ibadet iz osnove. Za razliku od onoga ko bi nešto činio, klanja, da ga vide ljudi da kažu da klanja, ali isto radi Allaha. Znači, takav ako uradi, tome je, znači, njegov ibadet pokvaren. Od Abdullaha ibn Amra se prenosi da je rekao, kada bi čovjek htio da iziđe u borbu, pa dobije nešto od nagrade, kaže, to mu je dozvoljeno da uzme i to ne smeta. A ako neće se boriti, kaže, osim uz naknadu, kaže, nema u njemu hajra. Kada bi mu rekao, ne, nećeš dobiti ništa, hoćeš li, rekao, neću, e onda je čisto rad čega ide. Onda ide rad da mu se plati, da dobije tako i metak. Jesi. Dobro. Imamo drugačije. Hajmo ovako. Čovjek počeo raditi djelo. Na početku djela, djelo čisto. Nije, znači, na početku ništa. Radi Allaha zvođen. I usput pokupi ovoga rija'a. Usput. Znači, dok čini djelo, je li tako, pokupi, znači, nešto od onoga što je pretvaranje. Razumijete? Znači, nije u startu kada je krenuo da klanja, rekao, Allah, radi Allaha izuđer, Allah, nema nikoga u džami, Allah, i onda on čuje, ljudi se okupljaju, dolaze, prikupljaju se blizu, dolaze blizu njega, i onda on, i on sad kaže, e, sad ću ja klanja da ljudi vide da, da ja to lijepo utegnem, jel tako, da, da oni mene pohvale. Nije s nijetom da, da ih šta poučava. Kad bi bilo poučavanje, to je dozvoljeno, to nema smetnje. Da, da klanjaš, uđeš u džamiju, nisi mislio klanjati, ali vidio ljude i klanjaš radi Allaha da bi njih poučio ispravan namaz, to nije rija, to ne smeta. Ali ovdje on je osjetio da su ljudi došli i on sad, se, i on sad počeo, oborio glavu, gledao mjesto sežde i mjesto ovaj pručio, on kul huvallahu ehad završio, treba na ruku i on počne iz početka jednu dužu suru. Wa šemsi wa duhaha, wal kameri. Počne šta, uči duže da ljudi kažu maša Allah, ovaj kako fino, klanjaj polako. On nije u startu ovaj počinio šta? Širk ili rija, taj mali širk. Nego je počinio nakon toga. Šta je sa takvim djelom? Tu se je ulema razišla. Ulema Selefa, naši prvi generacija i kasnije se razišli da li je takvo djelo šta? Primljeno ili nije primljeno. Ono što je poznato od imama Ahmeda, ibn Džerira, Taberija i drugi, jeste da je njegovo djelo to primljeno. Ali je umanjena nagrada shodno tom rijau koga ima. Jel u redu? Jer nije u startu imao šta pogrešan, nego je usput, znači kasnije to naišlo, pa će mu to šta umanjiti njegovu, to će mu umanjiti njegovu nagradu. Kaže
Ebu Sejd al-Hudri da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i ovaj treći hadis, ili drugi hadis koga je spomenuo autor u ovome poglavlju, zar neće da vas obavijestim onome čega se više bojim za vas od Mesihe i Deđala. Kažu, svakako Allah poslaniče kaže, skriveni širk. Ustane čovjek, kaže, da klanja, pa uljepšava svoj namaz da bi ga ljudi gledali. Tačno, znači, opisano šta? Šta je to skriveni širk ili mali širk ili tajni širk? A to je, znači, da čovjek klanja namaz i da uljepšava radi ljudi. I ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca. A kod Ibn Huzejme je došlo, kaže, hoćete li da vas obavestimo o tajnom širku? Pa je to spomenuo, jel, isti hadis. Kaže, Šedad ibn Veus, smatrali smo da je rija mali širk i to u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I to je rečeno jasno u hadisu, znači da je rija šta mali? Da je rija mali širk. Pa mali širk kao pretvaranje ovo u ibadetima, ali da to ne bude sada, da se, znači, taj obim ne poveća, da kad se obveća, obim može biti problematičan. I da čovjek kaže da se zakune svojim ocem, jel u redu? I da kaže kako je htio Allah i ti, da kaže ovaj da nije bilo Allaha i tebe i ovaj slične, znači, izraze, to je mali širk. Iako ovaj mali širk svaki može prerasti lahko u veliki. Jel u redu? Svaki mali širk lahko može prerasti. Zaklinje se tako mi babe. Čovjek kaže oca mi moga nisam. Oca mi nisam. Ti kažeš to je zabranjeno, ne smiješ kazati ocem. A kaže ne, oca mi moga nisam. Zaklinje se ocem. To je šta mali širk. Taj mali širk, on lahko može prerasti u veliki. A prerasta u veliki time da čovjek smatra da mu je dozvoljeno da se zakune svojim babom. Kaže, kako god se smijem kazati vallahi, tako se mi kazati u ebi i tako mi moga babe. Nikakve razlike nema, to je dozvoljeno. I moj babo zaslužuje da se sa njim šta? Zaklinjem. Više nije mali širk. Kada kaže da nije bilo hađije Abdurrahmana i Muhammeda, ja bih, kaže, slušaš, nije dozvoljeno da kažeš tako, moraš kazati da nije bilo Hadži Abdurrahmana i Allaha ili Allaha i Hadži Abdurrahmana, bilo bi sa mnom to i kažeš, ne smiješ tako kazati, ne smijem, kaže, tačno, koliko mi je Allah, tako je isto, uporedi. E onda je šta? Onda je veliki širk, jel tako? Onda čovjek više nije rekao ono da nije bilo Allaha i ne znam, ovaj komšije, pokrali bi me sinoć. Nije tako rekao, nego je uporedio. Nije napravio samo grešku, tu znači jezičku, koju ne smije kazati. Nego je on ubijeđen i ova stvar vraća na što? Na čovjekovo ubijeđenje u srcu. Ti kada si kazao da nije bilo Allaha i komšije, šta si ciljao? Pa kaže, Allah je odredio tako da bude, a komšija, onda reci ovako, da nije bilo Allaha, potom komšije pokrali bi. Jel u redu? Ali ona kaže, ne. I Allah da je bio, da nije bilo komšije, ne bi Allah ništa tu mogu promijeniti, oba bi se desilo ista stvar. To više nije šta? Nije više mali širk. E kako čovjek može, znači, upast, a to se vraća, znači, na njegovo ubjeđenje u srcu, jer mi ne možemo znati, osim Allahu dragi, da imaju nekakvi, da on to prizna, ili da imaju nekakvi, znači, ovaj, argumenti koji bi ukazali to, u protivnom, to se vraća, znači, na čovjekovo ubjeđenje, jel, kada kažeš tako mi oca, šta si mislio? Jel, i slično to. Kada čovjek klanja i čini, klanja radi ljudi, radi Allaha, kada ne smiješ radi ljudi, ne kaže, ja smijem tečo taj ibadet, kako činim za Allaha, tako sam činiti za ljudi. Jel onda mali širk ili veliki? Gotovo je. Jer tada je počinio, znači, ovaj, ono što je, jel, što čovjeka izvodi van okvira vjere. Nema razilaženja da za primanje dijela trebaju dva uvjeta. A to je ihlas i sljeđenje, ili mutaba, sljeđenje poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kako rekao Fudail ibn Iyad, kaže u riječima, u komentaru ajeta u kome je uzvišeni Allah te barek tala, kaže li je bluvekum ejukum ahsenu amela, da vas ispita ko će ljepše raditi, kaže ko će iskrenije i ispravnije raditi. Pa su mu kazali, o Ebu Ali, šta je iskrenije i ispravnije, kako to? Kaže, ako je iskreno, a nije ispravno, nije primljeno. A ako je ispravno, a nije iskreno, nije primljeno. A ispravno je, kaže, da bude po sunnetu poslanika, a iskreno je da bude radi Allaha. Iskreno i ispravno. Ispravno je da odgovara sunnetu i da je u skladu, a iskreno je radi Allaha zađele. Koji god od ova šarta da ispravno. Ne znam koliko kad bi čovjek bio muhlis Allahu azzawajal. Znači, klanja radi stvoritelja. I ihlas 100%. Ali klanja podne 3 rekiata. Kaže, meni je 4 nekako, jahi,
Može i tri. Ili kaže, dodat ću ja jedan, neka petog, neka za svaki slučaj. Takav, koliko god da bio iskren, ibadet mu nije šta. Nije prihvaćen, ne može, ne vrijedi. I zašto onda došao poslanik, sam mogo nam je uzvišen Allah rekao, radite kako misle da ibadet, onako, odmjerite onako, od oka kako misliš da ibadet treba biti i koliko se čefne, toliko radi, tako ibadeti, a ne treba ti poslanik. Postao je poslanik, a sad da nas pouči, kako ćemo? A isto tako kada bi čovjek rekao, ne, klanjam podne četiri rekiata na seždi, sam posahata, a klanja da ga dole vide hađije kako on klanja i ovaj, nije opet ispravno, jer nema čega. Nema ihlasa. Znači, moraju se te dvije komponente se moraju spojiti. I, ne znam, po mojoj procjeni da većina ljudi pravi više problem, znači, u ovoj drugoj stvari, to je sljedeње sunneta. Ne sumnjam ja da čovjek koji prevali i siđe iz nekakvu ledinu i dođe u džamiju da klanja i vrati se kući nazad ili ode na hadž i tako dalje, da čovjek želi radi Allaha da to uradi. Nema sumnje da ima ihlas u njemu postoji, koliki je obim tog ihlasa, uzvišeni Allah zna, ali je problem u toj mutabi, odnosno sljeđenju sunneta poslanika sa osanove, pa tu ljudi znači prave propuste i prave greške i na takav način mnogi sebi pokvare svoje ibadete. U ovome hadisu je dokaz koliko je poslanik sa osanove bio brižan kada je u pitanju ummet. Brižan bio, jer želi šta da im ukaže na sve što kvari njihova djela. I nije poslanik sa osanove, braće, ostavio nijednu stvar koja nas približava stvoritelju, a da nam nije na nju ukazao. A nije ostavio nijednu stvar koja nas udaljava od našeg stvoritelja i približava nas džahennemu, a da nas nije na nju upozorio. Pa je vjera upotpunjena i nema čovjek, znači, opravdanja nakon poslanika, sa osvrme, i nakon Kur'ana. Isto tako da je rija, da je opasniji od deđala. Kaže, više se bojim za vas čega? Pretvaranje od deđala, jaram. A od deđala su upozoravali svi poslanici od Nuh, alejhiselam, do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I opet kaže, jeste, deđal je problem, ali ima nešto veći problem. Jer deđal je vidan, otvoren, vjernik će čitati da piše kefara na njegovom licu, ali tako, znaće svako. Ali rija, ljudi upadaju u rija i najveći, jeli, pobožnjaci i upadnu u rija. Upadnu u pretvaranje, znači, i pokvare sebi svoj ibadet. I zato kaže Sufjane Seuri, kaže, uvijek mi je ihlas i taj iskren nije bio problem. Nikada ga nisam mogao savladati. Naravno da je mogao, jer on to govori iz svoje skromnosti. Ali to je zaista problem. Jer to je vezano, ti kada klanjaš Allahov robe i požuriš na, i čovjek ti priđe uhvatite za ruku, kaže, živ bio, kakav je to namaz? Kako je to kljucanje? Ti ćeš naredni put se popraviti. Sam vidiš da si namaz brzo klanjao. Sam vidiš da si na hađu nervozan i da galamiš, i da, a na hađu trebaš biti šta? Saburli, jel tako? Nema ni la refese, vola fosuka, vola džidale fil hađi. I lako se promijeniš, ali ono što je u srcu, to ne vidi niko nego ti. Ti ga osjetiš u srcu, a drugi ga ne vidi. I ne možete niko povući reći, hej, gdje je tvoj ihlas? Šta je sa tvojim ihlasom? Ne možete upozoriti. Ne stidiš se ljudi jer to niko ne vidi šta je u tvome srcu. Zašto se munafci nisi stidu doći klanjati u saf? Zato što niko ne može vidjeti šta mu je u srcu. A ja klanjam s tobom. Hajde ti kaži da ja nisam musliman. A da je pisalo da ima nekakav ovdje, nekakav onaj mjerač, ne znam, pa da se vidi koliko je crveno, koliko je zeleno, šta mu je otišlo, ne bi tako bilo. Pa je problem, znači, u srcu, u ihlasu, zato što se to, znači, ne vidi, pa ne može, znači, čovjek ostane i teško se mijenja. I ovdje je bitna stvar koju treba naglasiti, to je da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, bojao se za širk, ovaj mali, ovaj skriveni pretvaranje, kada su u pitanju ashabi, najbolja generacija muslimana. Znači, on je plašio se da ne upadnu i plašio se za njih skrivenog širka više nego deđala. Pa šta je onda sa nama? Ovdje autor spomenuo nekoliko mesela, samo ćemo ispomenuti ovaj, kako smo govorili o njima, prvo tefsir ajete sura Kehf, jel? Innema ene bešerom mislukum juha ilaj. Isto tako da je čovjekovo djelo pokvareno ako ima u njemu primjesa širka pretvaranja, rija, znači mali. Kad govorimo ovdje o širku, braću, mislim da je to mali širk. Nije veliki. Nije veliki, ali može šta? Može prerast. Može prerast u veliki. Razlog odbijanja takvog djela jeste što uzvišenje Allah te barake od tela neovisno svjetovima. Nema potrebe da mu ikoga pripisuješ. Dalje, da ne treba nikoga Allahu azza wa jalla pripisivati jer mu niko nije ravan, da se
poslanik sa svem bojao za ashabe Rija'a i da je to protumačio Rija, da je to kada čovjek ustane da klanja namaz, da ga ljudi šta vide i da ga pohvali. To bi bilo nešto o Rijau. Iako, o Rijau se, braću, može puno govoriti. Znači, jer je Rija jako vezan za ihlas. Samo čovjek mora paziti da ga šeitan, jer šeitan zna čovjeku prići na različite načine. On ne prilazi samo s ove strane, hajde, klanjaj da te neko pohvali. On tebi priđe na drugi način. Ti klanjaš i on tebi kaže, vidi, živ bio, ti sad klanjaš samo da bi ljudi kazali da ti lijepo klanjaš. I onda čovjek brzo sklepeta namaz, završi, kaže da ne bi ispalo šta? Rija. Da ne bi ispalo pretvaranje. To što si uradio, to je pretvaranje. Sad si uradio radi ljudi šta? Suprotno čemu? Sunnetu. U istu si greš kupo. I zato je došao Selefa, kaže, kada bi mu došao šeitan tako da ga plaši time kako on klanja radi ljudi, kaže, on bi još više odulio namaz, pa onda šeitan bude razlogom čemu da on klanja duže, pa onda pobjegne. Jer neće šeitan ogovara čovjeka na dobro, je li tako? A on je ovdje u stvari ispao, je li tako, razlogom da on klanja više. Pa čovjek neće, znači, radi šeitanskih vesvesa, niti činiti nešto, niti ostaje činjenjem toga. Nego, znači, radi onako kako mu nalaže njegova vjera. Allahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Ako ima pitanja, znači, vezane za ovo čemu smo govorili, mimo toga bolje. Ovdje je pitanje da li čovjek učeći djecu ispravno namazu, abdestu, pa nekad nadgledajući kako oni to rade, a djeca tada počnu da uljepšavaju te ibadete, bolje da ih ostavi i ne posmatra, bojeći se da se djeca nauče kroz to pretvaranje. Kako postupiti? Ne. Djeca, dječji razum nije takav, oni su daleko od ihlasa. Znači, teško je djetu da bude muhlis. On je muhlis kad je batina iznad glave, ili kad ga babo gleda, ali tako. Tad je muhlis. Uprotiv, nema ihlasa, to ništa nema. Djeca to ne znaju. To je kod njih, znači, teško dok učiti. I onda mora biti, znači, kontrola. Mora biti, znači, kontrola. Tako da ne smeta, znači, djeca da se gledaju, da se paze, i slično tome. Nije to da će se djeca, znači, nužda klanjaju roditelja. Jer dijete, braćo, dijete uči se, dijete se uči teoriji dok je malo. A shvatanje toga i razumijevanje i iskrenost dolazi kasnije. Dijete malo uči Kur'an na pamet. I uči Buhariju na pamet. I kad ti raš ušto, on uči to radi Allaha. Uči što će dobiti batine ako to ne nauči. Zato uči. Ali on je tad naučio i kada odraste, onda to što je naučio razumije i svoj nijet preusmjeri i okrene ga, tako malo dijete, pokriješ curcu u, ne znam, u prvom razredu osnovne škole. Nema ona ima u svome srcu ihlas da se pokriva radi Allaha i da žrtva da Allaha, možeš naći od 1000 curica jednu takvu. Ne, nego znači dijete se može kontrolisati, može sve, ali ne smeta, znači roditelju i dužan je da mu govori, pazi, sine, ja mogu otići od tebe, ali Allah te vidi, Allah te gleda, Allah te pazi, Allah zna kako klanjaš, Allah ti neće pripremiti za taj namaz koji klanjaš, u džahennem ćeš. Tako kako klanjaš, tačno se pripremaš da ideš u džahennem. Moraš klanjaš i još klanjaš zašto? Da se pripremiš džahennem, a klanjati moraš. Znači, na neki način da pokuša dijete, znači, vezati, da ga uzvišeni Allah za želi vidi, da mu neće dijete je sabdestio, ja se vaš abdest, nije problem, si niti klanja, ja ti vjerujem kako kažeš, ali znaj da ćeš klanjati i da će te taj namaz odvesti u džahennem, zato što nisi abdestio. I na takav način, znači, dijete da se, a to da roditelj pazi dijete ili da kontroliše, nema u tome nikakve smetnje, jer dijete nije, znači, njegov um nije toliko razvijen, to radi, jer iskreno da je Allah za uđe. Devet tekvira, to je ima rivajet daif kod Tahavije, da je poslanik Salah Hamzi klanjao devet tekvira. A taj predaj je slaba. Tako da nema nigdje da se klanja. Uglavnom, danas ono što se klanja, Ibn Abdel Ber spominje i drugi da se ulema ujedinila, znači na četiri rekiata, na četiri tekvira, jel? Na džanaz nema rekiata, nego ima i tekvira. Tako da je ostalo, i to se danas praktikuje uglavnom u svijetu. Da li se doda negdje, znači da li se klanja sa više tekvira, da se taj sunnet praktikuje, koje je došlo, znači, od ashaba i od drugih da se praktikuje, ali koliko mi je poznato, znači gdje god sam klanjao ja, gdje sam bio, su četiri tekvira. To možda ćeš naći da neko ko želi da primijeni nešto što je bilo sunneta, pa bar jedan put u životu, ali to su uštki krugovi, znači
to će se rijetko naći. Definitivno znači ono što je kao pravilo i u mezhebima i znači u, ne znam, u, je li ovaj, u islamskom svijetu općenito, jeste da se klanjuju sa četiri tekbira. Yes. Da on promijene abdest, da on kaže imam je abdest. Međutim, ti znaš, svoju djecu zna. Da on, na primjer, od povodne zakšen ima abdest. A priroda djece je da ideš u WC, Pa ako dijete kaže, svoj momci moraju izaći napolje malo, jer ovaj, dobit će formule jel, kako će se spašavati. Sale, ovo je smijet sale. Ako dijete se zakune, niz ga ti traži da se zakune, zakune da ima abdest, ostavi ga. Ako se zakune da ima abdest, ostavi ga. A čovjek ovaj, ne smeta da ponekad djetetu, ali treba gledati, znači da ne bude djetetu, da to ne budu kazne. Paz. Ja ko je obda kaže djetu, e sad kad si tako uradio, idi sad klanjaj dva, ili hajde sad pruči pet stranica Kur'ana zato što si bio do sada. To je belaj. Ne treba ga tako kažnjavati. Ili da djete shvati da je to njemu kaznao. Nego mu kaže, jesi, tamam, imaš abdest, odlično. Reci, ima hadis koji je daif, da je abdest svjetlo na svjetlo. Hajde se abdest još jedan put. Znači, na neki način, da ga motivišeš, da, ne da ga znači da on osti da je to kazna i da je on ovaj pod prismotrom 24 sata, svaki njegov pokret i tako dalje, ali znači, treba djete znači, motivisati s ove strane što sam kazao, znači da se kaže ti ćeš klanjati sa mnom, sine, bez abdesta, sve u redu to, i na sudnjem danu imaš džehennem i vatru. A ti budem klanjati, a ako imaš abdest fino, Allah će te primiti. Znači, na takav način puno je veći efekat nego da ga tjeraš da ovaj... Jer nema ni to granica. Kako ćeš ti znati zaista da li on ima abdest ili nema? No, cijeli dan ga prati, ima li abdest ili nema abdest. A djeca, znači, kada bi bila, znači, djeca to je koliko bitno, znači, da bitno je da stekne tu naviku, znači, da treba abdestiti, da treba klanjati i tako dalje. Pa ako ponekad i ovaj smuti, isfušari i tako dalje, sve do punoljetosti, znači, preko toga se može preći, to je za očekivati od djece. Ja znam, ja sam u mene mali, stane pored mene da klanja, ja mu kažem, ovaj, imaš abdest? Imam, kaže. Rekao, ti klanjaj. Ti sebi pripremaš dženet ili džehennem, kako da hoćeš. A znaš kako je lijepo, rekao, iz namaza u džehennem. I ja stanem i on stane. I on digne u ruke sa mnom, stane. I kad sam ja počeo, klanjam, pobježe od abdestiti. On je nešto sad skonto, jesam li, nisam li, da nisam slučajno, kako bi, šta bi, i ode abdesti. Znači, mislim da je tako efikasnije nego da ti dijete znači uvijek tjeraš i tako dalje, to može imati svoje negativnosti, znači da ovaj možda ima stvarno abdest, a ti ne znaš, može imati abdest. I ti ga sad tjeraš i onda on osjeća da to je poniženje za dijete i ovaj i uvreda i osjeća onda vjeru sebi teškom. Pa dobro, abdestio sam i sad moram ponovići abdest. Sad recimo, neko se zakrekli takav je mogu šeha da li što i sad ta osoba, desi se, da ti znaš da vam bio takav, da li ti ta njemu Ko se zakune na svome šejhu, ko se zakune na otcu, ko se zakune bilo kome mimo Allaha dželle, on je musliman. On je počinio mali širk. To što je počinio mali širk. E sada, jel on smatra svojim srcem da šejh zaslužuje da se sa njim čovjek zaklinje? Da, to je druga stvar. To je teško znati. To mi ne znamo, osim ako on tamo, on mora nam otkriti, znači, veo sa svoga srca da kaže, pogledaj što piše u srcu, umre je šejh, moj na stepenu gospodara moga. Ako tako kaže, onda je stvar jasna. U protivnom, samo to zaklinjanje, on ostaje musliman, njemu se klanja dženaza i nakon dženaze kažemo rahimehullahu ta'ala, gafarallahu lehu, dovimo mu da mu Allah oprosti, jer ovaj čovjek, ako umre sa malim širkom, ovaj, može mu biti oprošteno. Može. Vi kažete suprotno većinu uleme. Većina uleme ko kaže da umre sa malim širkom, mora biti kažnjen. Ne može mu biti oprošteno. Neće mu Allah oprostiti. Jer uzvišenje Allah kaže u Kur'anu šta? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allah neće oprostiti da mu se širk čini, a prostiće šta? Mimo to. Je li mali širk? Jeste. Većina uleme kažu ne. I samo što mali širk neće ostati šta? Vječno u džehennemu. A veliki vječno. Ali kažu za mali mora biti kažu neće biti oprošteno. Dok jedan dio uleme kažu ne, mali širk je
najveći veliki grijeh. A sve što je mimo velikog širka, Allah može oprostiti. U svakom, kako god da bilo, on neće sigurno biti šta vječno u džehennemu. A dok nije vječno u džehennemu, on je šta? Turčin, je li tako? Musliman. Je li tako? On je musliman. Ali ne ciljaš na tim sad da ti nešto spališ? Kao da ga poučiš da klanja lijepo. Jedno je da ljude podstakneš. Čovjek izlazi iz džamije i spomenuo smo da ima Sergija, on izvadio iz džepa 100 eura i nosi ovako ovda. 100 eura ide i tamo i baci u luk. Je li to pohvalno ili pohvalno? Pa pohvalno, kako nije pohvalno? Ba, ljudi, on podstiče ljude na činjenje dobra djela. Ja ne činim to radi ljudi, ja želim znači da ljudima, jeli, da ih podstaknem da čine dobro djelo. A nikako znači nije ili da ih poučiš sunnetu. Ljudi ne znam, ima neki sunnet koji ljudi ne znaju, nikad nisu čuli za njega. I čovjek čini to djelo da bi ga ljudi vidjeli, da bi se poučili. Naprimjer, posle klanjamo ikindiju. I ja ustanem posle ikindije i klanjam Allahu Ekber, klanjam dva rekiata. Posle ikindije. Je li to dozvoljeno? Nije. Je li došlo šta? Zabran. Ispravno je da braće da su sunnet dva rekiata posle ikindije. Da imaju dva rekiata posle ikindije, da je to sunnet. I da poslanik za taj sunnet nikad ostavio nije u životu. I da to nije samo vrijedilo za njega kao što je neka ulema, nego da imaju dva rekiata posle ikindije, da je to sunnet. I zato imaju brojni argumenti, nije sad možda da ih nabrajamo i tako dalje, ali je kod hadise Ajše, kod Buharije, kod Muslima i drugi, da je poslanik stalno klanjao dva rekiata, da je nikada nije ostavio. Posle ikindije namaza. Šejh Albani je nekad bio na putu sa svojim učenicima, iziđe i posle ikindije klanjao ikindije, ustane i klanja dva rekiata. I onda, šta je to šejh? Pa za nije poslanik rekao nema namaza posle ikindije, šta dok sunce ne zađe. Ma to jeste hadis, ali imamo drugi hadis da je poslanik klanjao sa osrme. Imamo hadis u kojima se kaže da je zabranjeno klanjati posle ikindije kad se pođe sunce mijenjati boju. A nije odmah posle ikindije. A imamo, i sada čovjek ustane i klanja ta dva rekiata da ljudi šta? Da ljudi vide. Htio da ih pouči, da ga upitaju šta je to, da kaže to je to, to je tako i tako, jel u redu? A čovjek pije pred ljudima i pije jedan put, dva put, tri put. I ostavi. I opet pije, jedan put, pa stane. Ono nije to što mi kažemo, kako mi pijemo ovako, ono. To nije ispravno. Treba pa skloniti, pa puhnuti, odmoriti, pa opet, pa puhnuti. A ne, a u stvari sve jedan da. A on samo je vratio, ali jedan je da. Ne, treba na tri šta? Kako se tam prevodi? Predaha. Da bude, znači da se odvoji. Popiješ, pa staneš. Pa popiješ, pa staneš, puni, pa... I čovjek tako pije da bi ga ljudi vidjeli, upitali šta je to, zašto? E, kaže, tako je sunnet, tako je došlo u hadisu, Enes, ako muslima u sahihu da je poslanik, sad sam pio tako, jel u redu? Znači, to se razlikuje i da kaže ljudi, ima knjiga, dobra, pročitao sam je, hvala Allahu, knjiga je predivna, tamo od doktora Mohameda Arifi, ja ne znam, ili od Aydel Karnija, ili od nekoga, pročitajte tu knjigu, razumijete? Znači, nije to, ni u kom kontekstu se to ne tretira šta? Rijav, nego čovjek želi da podstakne ljudi, to se vraća na kraju na njegov nijet. Tako da nije, znači, to čovjek kaže, braćo, ima predavanje svako večer u toj džami, dobro predavanje, ja već idem tu godinu dana, pravo sam se lijepo koristio ti predavanja. Nema nikakve smetnje. Ponekad čovjek može, ali kada čovjek spominje svoje dobro djelo, da bi time želio da ga ljudi hvale, onda je upao, znači, u rijav. Da se boje protiv njega. I da samo toj naziv zašto se jedno od ujeta svijeta, zašto su takvi ljudi pristupci suneta kao nazvani po njemu. Nije niko kao po šehu, zašto. Pogredno ime Vehavije, po ocu. A on se u stvari protivio svom sinu, podržavao je novotarije i to. Je to sad istina ili je... Ja nisam nešto upoznao, znači koliko je bio, definitivno otac mu nije bio za čovjek učen, znači kao što su bili oni, njegovi potomci, sinovi, unuci koji su dolazili, dakle, koji su dali komentare na njegove knjige, pa između knjiga o kojoj govorimo. Ali ne znam šta se time želi dokazati ako se otac borio protiv njega. Ne, na osnovu uveta, uveta je bio, znači na osnovu pogledno ime da se da na čudo oca, kao tako pisac. Jedno ti uvete, da se nazovu, znači, kao Vehabija, nije blizu, jer se Vehab ime od... Abdul Vehab. Da.
Ime oca, jeste. Oto tu ima greška, prvo što nije Wahab, nisu Wahabije, nije mu ime Wahab, nego ime Abdul Wahab. To je greška. Druga stvar, uopće ne pripisuje, znači njemu treba pripisati Muhammedu. To je stvarno, općenito pripisivanje tome je pogrešno. Ti mene na silu pripisuješ nekome, ja nisam to. Dobro, oni imaju, dosta ima oko Muhammeda i Abdul Wahaba, ima dosta šubi da se on borio protiv islamske države, tadašnje protiv turske vlasti, protiv sve znači naklapanje i nabadanja, a ne znam, ne gleda se svjetlo. I zato je knjiga ona Islama, ne vehabizam, jako dobra. Onu knjigu, znači, pročitajte, ona će vam otkloniti, znači, šubuhate oko vehabija, oko Muhammeda i Abdul Wahaba i svega što se govori, ali zaista, znači, tu je pojašnjeno, I to je naravno kada se pojavi čovjek koji dođe sa čistim poslanicama, kada se pojavi u Mekki. Kako su ga dočekali? Široki ruku ili su ga nazivali ovako i onako? Kada je došao Muhammed Abdul Wahab, nećemo kazati da je došao u tako društvo, mi tekfiremo mi, ali je došao u Belaje, upravo gdje ljudi nisu znali osnove temelje vjere, činili širkijate razno raznih vrsta i tako da. I pojavio se, kaže, ljudi, to nije vjera Muhammeda Salasana. Molim? Kako nije vjera Muhammeda Salasana? Ti danas kaže neko od naših ljudi koje, ne znam, naučio da je određena stvar sastavni dio vjere i tako da to nije od vjere. I imaš neprijatelja odmah. Tako ti je, znači, bilo njegovo vrijeme. Pa se je borio, širio, znači, to je ispravno vjerovanje. Hvala Allahu, plodovi toga i danas se vide, znači, u dole na arapskom polostru kompletnom, znači, od tog čistog monoteizma. I naći te ljude, da su ga hvalili, i koje god govorio, koje god bio nepristrasno, znači govorio o šejhu, vidjet će znači, šta je radio i koliko je, i da nije tačno to što se kaže, on je tekfirio svakako nije stao uz njega, on je tekfirio svakako nije bio njegov ide, nije tačno. Neko je prihvatao, znači, razilaženja i fokusirao se na najbitnije mesela, to su pitanja širka i širkijata i kufrijata i sl. Tome, možda je ostavio mnoge stvari koje se tiču i fikha i, ne znam, i neki grijeha koji su manji od onih krucijalnih stvari. Yes. Kako god da bilo, u Bosni i Hercegovini ima 3000 vehabija koji su potencijalni teroristi. Znači, koje treba zatvore napuniti sa njima i to se naši ministri razgulše, to potencirajući, a to što svaki dan u Sarajevu dole neko glavu izgubi od huligana, čovjek evo prije par dana na Bistriku izgubi glavu. Napali komšiji na radju, došao da brani komšiju i ode glava. Niko se nije, znači, digao protiv, niko to u vijestima prođe kao, ali uvijek se negdje nekakve vehabije natiču nekome. Čemu je problem u našim ljudima, recimo, to, naš Ina je to naj, ili nešto drugo, recimo, kad bi sluveo neki bidat, pa svi trče za bidat, dobro. Kad bi se nešto uvalo od suneta, onda ljudi ne prihvaćaju to, ti je teško prihvaćeno, nema, da dođe i najbolji pođa. Čemu je onda problem? Recimo, kod nas pričali smo puno puta. Vođa duva, duvaju svi sad predno. Vođa. Pa dobro, sunnet je težak ljudima. Težak je šeitan. Pa ga šeitan ljudima učini teškim, a uljepša im bidat. I šeitan u šta poziva čovjeka, poziva ga u novotariju. Poziva ga u novotariju prije grijeha. Prvo ga poziva u novotariju, pa ako ne može, onda ga poziva u grije. Jer je šeitan u novotarija draža od grijeha. Jer novotarija je, čovjek je smatra sastavni dio vjere, a grije niko ne smatra vjerom. Niko nije otišao krast i da kaže, ovo je, ovako mene moja vjera uči. To niko ne kaže. Najveći onaj džahil ne kaže, krast je, ili da, ne znam, kupuj alkohol i trguj, prodaj drogu i trguj, nek se ljudi drogiraju, da neko kaže, to je vjera i to je pohvalno u vjeri. I niko to nije kazao. Ali za bidat svako smatra to sastavni dio vjere. I zato je bidat, znači zbog toga jeste došla, takve su osude došla, znači od uleme, jeli, kada su u pitanju novotarije i sljeđenje novotarija. A neka, alhamdulillah, stanje se popravlja. Kako god da bilo, stanje se popravlja, znači iz dana u dan, hvala Allahu, uvijek je bolje. Znači ja ne vidim ništa nego stanje posle, znači od posle ratnog perioda do nas. Ima uvijek jedna skupina ljudi koji odeše. On je, znači, takav i on... Iz šara je uvijek zla bilo i mene ne zanima što ima zla. Mene zanima koliko ima dobra. A zla je uvijek bilo i njega će biti i uvijek je u oma ekstaru nas i voleo haraste bi minin. Uzvišeni Allah kaže poslaniku i koliko god da bio ti brižan, većina ljudi na zemlji neće vjerovati. Uvijek će zla biti. Ali mene zanima koliko ima dobra. A fala Allahu uzvišenom, dobra uvijek ima sve više i više. Sve više ljudi je po džamijama, sve više ljudi klanja, sve više ljudi. Samo treba strpiti se i treba, znači,
nastaviti, znači kontinuirano, znači sa davom, sa znači ovaj prezentiranjem islama na ispravan i lep način, i ako Bog da, stanje će se promijeniti. I ovo što se je desilo, znači na Balkanu, mi smo mogli samo sanjati prije, ne znam, 20 godina. To je Allahova milost. I blagodat kojom se ne treba poigrati, treba raditi dalje. I što su god ovaj napadi veći, ovaj i muslimani bi učvršći. A kad uzmeš rijeku, što god više sužiš tok rijeke, korito biva pritisak šta? Oni sužavaju i stežu, a pritisak, ti kad imaš dva bara pritiska, ovaj je bio velik, a što ga sužiš, biva pritisak, znači biva veći. Tako i ovo isto. Ti možeš, protiv Allahovog svjetla se ne mogu boriti. Samo treba čovjek, znači, da bude ubijeđen da se Allahova vjera ne može širiti na silu i ne može širiti preko noći. Toga nema. A poslanik je sad osaburio u 23 godine svojoj poslaničkoj misiji, poučio ljude i nakon toga svojom praksom pokazao da se to ne radi za mjesec dana. Nego znači da čovjek radi u svome životu, kad popraviš ti, doće neko da nastavi nakon tebe da popravlja. I tako se generacije popravljaju. U Egiptu prije 40 godina žena koja je imala koja je nosila da joj se koljeno vide, bila je čedna. S koljenom je bila čedna da se koljeno vidi. Minjaci sve bili. Gole žene bile po Egiptu hodale. Danas u Egiptu ima, ne možeš proći ulicu, sve ni kabi, hijabi i himari, oni što prekrivaju, jeli, kompletna lica i tako dalje. Ni kaba, ne možeš i nabrojati. Sve se izmijenilo za kratko vrijeme. Ali nečijim davom i trudom. A imaš i specijalaca koji su činili davu na drugi način. Kako su činili davu? Imaju šprice. I u šprice stavi sumporne kiseline ili već kakve. I ide i kada vidi ženu da je otkrila, ne znam, potkoljenice ili nadkoljenice ili špricne. I dok ona dotrči negdje do vode, do ambulante, ono je sve izgorilo, gotovo je. Pa dobro, šta si uradio? Kaže, sad se ona stidi da otkrije, ona će to sad pokriti. Dobro, pokriči to sa helankama. Tijestim helankama. Jesi pokrio? Opet je pokrivena, otkrivena. Šta si uradio? Ta žena koja je ti pošpricao po, ne znam, po grudima, zato što ona otkrila dekoltirana, pa si joj pošpricao. Može li ona nikada pojmiti da bude musliman kada bude pokrivena? Pogledaj šta mi je islam uradio, ona kaže da mi je islam uradio, ne kaže manijak koji se maskira, kamuflira se u odjeću islama, on mi nešto uradio, ne kaže islam mi to uradio. I špricali takovo, to dava, poslanica došao i tako išao po Ebu Džehlu i Ebu Lehebu i trčao za njima i udarao i tako davu činio, špricao nekoga. I kada je to rade selefije, vehabije. To ti je šejtanska dava. Šejtani govori kako će davu učiniti. Allahova vjera je, znači, jasna. Ko želi da prihvati, treba se potruditi da mi ljudima prenesemo koliko možemo. Nakon toga, stvar je ahi do tebe. Nama najbitnije znači da prenesemo. Jesi. Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija, ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.